Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Konstitutivna sednica novog saziva Skupštine opštine Stara Pazova biće sutra održana sa početkom u 10 časova. Na prvoj sednici biće izabran verifikacioni odbor koji će podneti izveštaj o kome se vodi rasprava. Dnevnim redom je predviđen izbor predsjednika i zamjenika predsjednika Skupštine, zatim postavljanje sekretara, kao izbor predsjednika i članova mandatno-administrativne komisije. U novom sazivu Skupštine opštine Stara Pazova, koja broji 48 odbornika, 29 je odbornika koalicije oko Srpske napredne stranke, iz Srpske radikalne stranke i iz grupe građana Izbor za našu opštinu. Po tri odbornika imaju Socijalistička partija Srbije, Demokratska stranka i koalicija okupljena oko Pazovačkog pokreta, a dva odbornička mesta ima Zelena stranka. Otpuštanje u javnom sektoru i reforma javnih preduzeća glavni su zadaci nove vlade. Veliki i teški zadaci su pred nama i oni se tiču pre svega strukturnih reformi, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić posle sastanka sa delegacijom MMF-a. Stanje u budžetu je odlično, prihodi rastu zbog rasta ekonomije, ali moramo i dalje da smanjujemo rashode i rizike, rekao je Vučić. Premijer Vučić je sastao sa delegacijom MMF-a koju predvodi James Roof. Razgovarali su o tome šta je do sada urađeno u sprovođenju aranžmana, što je priprema za novu kontrolu fonda u junu posle formiranja vlade. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi su prilikom pretresa na području Stare Pazove pronašli i zaplenili ukupno 125 kg rezanog duvana i duvana u listu. Nađena je jedna digitalna vaga za razmeravanje rezanog duvana. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljen promet akciznim proizvodima i nedozvoljeno skladištenje robe, u saradnji sa poreskom policijom protiv tri muškarca biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. U centru Stare Pazove sinoć je svečano puštena u rad javna česma. Česma je obnovljena zahvaljujući Rotari klubu Stara Pazova u saradnji sa Pazovačkim vodovodom i mesnom zajednicom Stara Pazova. S polja je zadržan prvobitan izgled, a kompletne cevi su zamenjene i česma je priključena na vodovodnu mrežu. Rotari klub Stara Pazova ima u planu da renovira i ostale javne česme, a mesna zajednica Stara Pazova trenutno radi na popravci česme u gradskom parku. Prezentacija novog fakulteta koji od septembra ove godine počinje sa radom u dvorcu Šlos u Golubincima biće održana u sredu 18. maja u velikoj sali Bele zgrade sa početkom u 18 časova. Na ovom fakultetu budući studenti moći će da izučavaju oblast informacionih tehnologija, ekonomije, životne sredine, medija i umetnosti. Fakultet je jedinstven na prostoru Srbije jer pruža mogućnost da sve 4 godine studenti rade na projektima svetskih relevantnih kompanija koje će na kraju školovanja zaposliti studente koji se najbolje pokažu. Nastava će biti organizovana po principima najsavremenijeg obrazovanja Engleske, Amerike, Švedske i Nemačke. Predviđen je i znatan broj stipendija. Posle kraće rasprave, delegati Skupštine opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova jednoglasno su prihvatili izveštaj o radu za prošlu godinu, kao i finansijski izveštaj prema kome je ostvaren prihod u iznosu od preko 400.000 dinara. Delegati su prihvatili i plan rada za ovu godinu, kao i finansijski plan. U svečanom delu sednice uručena je diploma za doprinos razvoju fudbala Draganu Panteliću, jednom od najboljih golmana na prostorima bivše Jugoslavije, a sada treneru u fudbalskom savezu Srbije, kao i Zoranu Rankovu, dugogodišnjem fudbalskom treneru iz Vojke koji je dobio počasno članstvo u trenerskoj organizaciji. U 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladince će sutra u Novim Banovcima dočekati ekipu Doline iz Padine. Radnički iz Nove Pazove će igrati u Šidu protiv Radničkog, a Dunav iz Starih Banovaca će sa Železničarom igrati u Pančevu. U 27. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo će u Staroj Pazovi biti domaćin Slaviji iz Novog Sada, a Sremac iz Vojke će se u Novom Sadu sastati sa Borcem. U 26. kolu Sremske lige Hajduk 1925 po Dunavac u Belegišu će dočekati OFK Brestač, a Jadran će u Golubi igrati sa 1. majom iz Rume. Sve sutrašnje utakmice će početi u 16 časova i 30 minuta. Vreme sutra nakon vedrog i svežeg jutra, tokom dana sunčano i toplije. Pre podne će duvati slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, posle podne jugoistočni. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 20 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.